Poslanici Donjeg doma Ruske državne dume zahtevaće upotrebu oružja za uništavanje terorističkog režima u Ukrajini, poručio je danas predsjednik državne dume Vjačeslav Volodin. Tražit ćemo upotrebu oružja sposobnog da zaustavi i uništi teroristički kijevski režim, napisao je Volodin na Telegramu, a prenosi TASS. On je u objavi naveo da Rusija ne bi trebala da pregovara sa ukrajinskim predsjednikom Vladimirom Zelenskim zbog navodnog napada dronovima na Kremlj od strane Kijeva, navodi Reuters. Savjetnik ukrajinskog predsjednika Mihajl Podoljak odbacio je navode Kremlja da je Kijev pokušao da izvede napad dronovima na rezidenciju predsjednika Rusije Vladimira Putina. On je za Reuters naveo da Kijev nema nikakve veze sa napadom dronovima na Kremlj, kao i da takve akcije Ukrajini ne bi pomogle na bojnom polju, već bi samo isprovocirale Rusiju da pokrene radikalne akcije. Iz kabineta ruskog predsjednika ranije je saopšteno da je Kijev pokušao da izvede napad dronovima na rezidenciju Vladimira Putina u Kremlju.